Izgradnja obilaznice oko Niša i izmeštanje pruge iz centra grada više nije samo priča, već počinje da dobija realne osnove. Eksproprijacija je krenula odatle do postavljanja kamena temeljca za izgradnju železničke obilaznice oko Niša, mali je korak, tvrde nadležni. Dužina pruge je nešto malo više od 22 km, pošto smo mi svi Nišlije znamo, iza one pruge koja se prelazi, odnosno rampe koja se prelazi na most na Nišavu Proseka, iza te tamo, otprilike na sredini naselja Prosek, starog Proseka, do Popova. Ceo posao oko preparcelacije i eksproprijacije poveren je grad. Za preparcelaciju grad iz gradske kase ove godine izdvaja 10 miliona dinara, naredne godine još 5. Za eksproprijaciju novac obezbeđuje država. Velika sredstva je Republika odvojila samo za otkup tog zemljišta, 1.800.000.000 dinara. Očekujemo da deo sredstava bude potrošen u ovoj godini, a veći deo sredstava u narednoj godini, kako bi sve te parcele bile isplaćene i svi ljudi koji imaju tu imovinu bili zadovoljni. Para ima, kaže Slavković. Evropska investiciona banka spremna je da izdvoji 80 miliona evra za ovaj projekat, ali neće dati ni cent ako se na pravičan način ne reše svojinski odnosi. To se pre svega odnosi na vlasnika objekata na potezu u kojim bi trebalo da ide pruga. Ima ih 40. Biće tu sigurno problema sa delom objekata koji su nelegalno izgrađeni. Evropska investiciona banka i evropske institucije ne poznaju pojam ilegalnih objekata. Mi ih u našem zakonodavstvu i u našem životu prepoznajemo. I tu će biti verovatno nekih srednjih rešenja, poput onih koja su rađena za koridor 10. Izgradnja obilaznice deo je projekta rekonstrukcije pruge Dimitrovgrad-Niš, čija je vrednost 300 miliona evra. Da bi se uopšte krenulo u izgradnju, potrebno je otkupiti 1600 parcela i pregovarati o tome sa 2200 vlasnika. Posao bi trebalo da bude završen do 2019. godine, kada bi mogla da krene izgradnja obilaznice. Posle toga stiču se uslovi za izmeštanje pruge iz centra Niša. To bi moglo da se desi, kažu nadležni, već 2022. godine.